Pravosudne institucije iz Trebinja najavili su pokretanje istrage nakon što je na suđenju narodnom poslaniku Nebojši Vukanoviću svedok druge strane potvrdio da je bio prisutan kada se govorilo o pretnjama Vukanoviću. Narodni poslanik iz Trebinja Nebojša Vukanović prije više od godinu dana prijavio policijskoj upravi Trebinje da se sprema fizički napad na njega i uznemiravanje njegove porodice, a okružno javno tužilaštvo taj predmet tada je odbacilo zbog nedostatka dokaza. Ipak, prije par dana na glavnoj raspravi Osnovnog suda u Trebinju po predmetu tužbe za klevetu Ilije Tamindžije protiv Nebojše Vukanovića, Radenko Drašković, svjedok Ilije Tamindžije, izjavio je da je bio prisutan kada su određena lica zagovarala napad na Vukanovića. U policijskoj upravi Trebinje kažu da čekaju nalog okružnog javnog tužilaštva Trebinje kako bi sproveli novu istragu. O tome događaj obavješteno tužilaštvo i policija će pod nadzorom tužilaštva preduzeti sve mjere i radnje koje tužilac naloži u skladu sa zakonom o krivičnom postupku. Kako su nam rekli u okružnom javnom tužilaštvu Trebinje, da bi donijeli odluku o pokretanju nove istrage, trebaju dobiti zapisnik Osnovnog suda u Trebinju koji je potvrdio da će zapisnik sa suđenja gdje su potvrđene prijetnje Vukanoviću biti proslijeđen. Zapisnik o glavnoj raspravi od 19.4.2021. godine u predmetu ovog suda po tužbi tužitelja Ilije Tamindžije protiv tuženog Nebojše Vukanovića radi klevete bit će dostavljen okružnom javnom tužilaštvu Trebinje, navedeno je u odgovoru Osnovnog suda Trebinje. I dok se čeka da pravosudne institucije krenu sa istragom, narodni poslanik SDS-a Davor Šešić smatra da je to moralo biti riješeno prije više od godinu dana kada je njegov kolega Vukanović prvi put prijavio MUP-u da se sprema njegova likvidacija. Želim da osudim takav čin, pozivam institucije Republike Srpske da radi svoj posao, a vidjeli smo ono što je poražavajuće da je o tome kada je dobio saznanja kolega Vukanović obavijestio i MUP i tužilaštvo i da do dana današnjeg ništa nisu radili. Moram da poručim da upravo oni koji vode institucije Republike Srpske radi na urušavanju i uništavanju institucije Republike Srpske jednostavno svojim nečinjenjem ili zaštitom ljudi koji su na vlasti. Ono što je posebno interesantno jeste da ljudi koji su zagovarali napad na njega, potencijalnu likvidaciju, su ljudi koji su bliski vlasti, bliski vrhu SNSD-a i da to ne smije biti razlog zašto MUP ili tužilaštvo ništa ne preduzima. Šešić smatra da ukoliko ovaj slučaj ne bude doveden do kraja, bit će to u stvari potvrda da u Republici Srpskoj nema zakona i institucija, te da Srpskom vladaju pojedinci i sila.